Uz korito Zete bedem od kamenja. Upravo to ovih dana spriječava nabujelu rijeku da prirodno otiče i dovodi do poplava, tvrdi Radoman Babović iz Nikšićkog Libavca. Ne bismo poplavili da se nije devastirano korito rijeke Zete. U ovom slučaju se desilo, došlo je do nasipanja, jer čovjek koji želi ovdje napraviti neki poslovni prostor, on će da ide i dalje. Znači i na taj način korito Zete je usporavao. Babović kaže da je kamenje dopremljeno tokom ove godine, te da je to praktično sa prvim kišama prouzrokovalo drastične probleme domaćinstvima na potezu od Vukovog mosta do Miločana, uz podsjećanje da se Zeta i ranije izlivala, ali nije bilo ovako dramatično. Imamo nivo Zete veći nego ikad za 80 cm. Mi smo iz toga momenta dobili prekoračenje onog nivoa na koji smo računali i dobili smo vode u kuću. Za 150 godina koliko imaju u kuću u mokroj njivi, prvi put je poplavljena i to 20 cm, kaže Igor Rosandić. On problem vidi na istoj lokaciji, na Vukovom mostu. Nisu poplave koje su došle od gornjeg polja, nego su došle od Dukla, znači voda nam se vratila. Babović, koji se u Glibavcu bavi pčelarstvom i u čije objekte je voda također prodrla, vodio nas je do korita rijeke Bistrice da pokaže da je ono trenutno suvo, ali i da upozori da će sa narednim padavinama i Bistrica, kao i pritoke Zete koje trenutno miruju, vjerovatno proraditi, te da će tek onda biti haotično. Kad ono nadođe, znatno će se podići nivo rijeke Zete od najmanje 100 cm. Zato je, kako kaže, već alarmirao nadležne i na teren izveo opštinskog inspektora za vode. Da se utvrdi da li je odgovoran ljudski faktor i spriječi dalje devastacija, nastojeći je ekološki pokret Ozon. Ne može se dozvoliti više da Zeta propada. Zeta je najvažnija rijeka Nikšićkog polja i najvažnija rijeka centralnog dijela Crne Gore. Mi smo zato upravo i pokrenuli inicijativu za zaštitu Zete početkom ove godine kako bi se stalo na kraj svim uzurpacijama i devastacijama i lošem upravljanju. Da li je kamenje nasuto uz korito rijeke Zete prouzrokovalo probleme mještanima ovih dana sa poplavama, oni očekuju da će utvrditi nadležni u što skorijem roku.